Pozivanje DSS-a na ubistvo predsjednika i haos u državi je izdaja. Visoki funkcioner novog DSS-a i blizak saradnik predsjednika te stranke Miloša Jovanovića juče je pozvao na ubistvo predsjednika Republike Aleksandra Vučića i time nastavio politiku svog šefa, koji u ime lažnog patriotizma konstantno poziva na stvaranje haosa u državi. Lažne patriote sa stranim pasošima vrlo dobro znaju da dok Srbiju vodi Aleksandar Vučić, država i narod će biti jedinstveni i nepobedivi. A pošto nikada nisu mogli i nikada neće moći da ga pobede na izborima, najradije bi ga ubili i tako svojim stranim nalogodavcima pomogli da satru Srbiju. Ali besramno i osiono pozivanje na ubistvo predsjednika države nije deo političke borbe u demokratskoj državi, već opasno krivično delo i besočna izdaja sopstvenog naroda. Stoga, zahtevamo od nadležnih organa da ovakve ispade stranih plaćenika procesuiraju u skladu sa zakonom i da pokažu da Srbija nije ničija prćija, već ozbiljna država koja ne dozvoljava da se nad njom sili svaka šuša. U potpisu opštinski odbor Srpske napredne stranke Pećinci.